Treća brigada kopnene vojske, a i vojske Srbije u cjelini, u toku godine organizuje više ovakvih akcija, vojni lekar na selu, i ove godine jedna od akcija je planirana i realizujemo ovde u opštini Pirot. Izabrali smo selo Dojkince kao jedno selo koje je udaljenije od opštine i potreba je da se stanovništvo tu pregleda i uputi na dalje lekarske preglede. Cilj ovakve akcije je znači da vidimo to naše stanovništvo u Srbiji, u krajevima koje se ređe obilaze i gde nema vojske Srbije, da svakodnevno bude pored njih, da vidimo situaciju u tom području, a lekar na selu pomaže ljudima ovde i efekti su dobri jer dosta njih se pregleda i dosta njih, pored svog lekara, bude upućeno na dalje lečenje. Akcija se sprovodi od 2009. godine i praktikujemo je svake godine na više mesta u Srbiji. Ovo je četvrta akcija u kraju Pirota, opštinskom kraju Pirota.